Srbija je dobila novog prvaka u malom fudbalu, ekipu KMF Autogalant Veternik iz Novog Sada. Drugo mesto osvojili su aerodrom Nikola Tesla iz Beograda, dok je treći tim Tipex AS iz Novog Sada. Nagrada za najboljeg igrača Srbije u malom fudbalu pripala je Bojanu Zeliću iz Autogalanta. Najbolji strelac je Davor Bršanović iz aerodroma Nikola Tesla, dok je titula najboljeg golmana otišla u ruke Aleksandra Nikolića iz Autogalanta. Pehar pobednik u takmičenju održanog u organizaciji Novosadske Hetrik lige rekreativaca i Srpske asocijacije malog fudbala iz Beograda uručio je naš proslavljeni fudbaler Petar Puača.